sve najbolje što se u životu događa, zapravo se događa po volji svemogućega. Moram kazati da sam imao u tom kontekstu sreću, ali sreće ne postoje. Postoje onaj koji nas vodi i to je toliko puta pokazano u životu svih nas, a ja vezano za Big Grad Festival mogu samo kazati to da nikada, ali doista nikada ne bih radio tako nešto posebno za mene, ali vidim i zajednicu koja je ovdje u središtu Istre, koja zapravo je pred 13 godina dobila jedan festival koji se zove Big Grad Festival i to međunarodni festival rane glazbe. Zapravo, ja nisam doista bio uopće svjestan što se događa, pa možda i sada nisam svjestan, međutim koliko se to prati, taj jedna velika svečanost, prava svečanost, to je dar koji je došao i ja ga moram zapravo provoditi na najbolji način. Mislim da je ono najbitnije reći da jedan grad koji se zove Big Grad zapravo živio svoj život do negdje 1640. godine i zapravo se dogodilo da su ga zbog različitih nepogoda, kuge, malarije, žitelji morali napustiti i kad su napustili ga, zapravo više se nikad nisu vratili živjeti u taj grad. Bili su zapravo dva grada. Od ostataka tih dva grada imamo samo sada Big Grad koji je zapravo utvrda bila grad. Vidi se po konfiguraciji toga grada da je to bila srednjevjekovna utvrda. Zapravo ovaj dio Istre pripada je Akvilejskom patrijarhu i zapravo ta bazilika koja je sada prostor u kojem imamo najljepše događaje. Jučer smo otvorili festival, te 13. sa svečanim koncertom u koji je bio izveden od divnih ljudi, velikih umjetnika. Među njima moram kazati najznačajniji je Đorđo Surjan koji je već po drugi puta tome gradu podario Pergolezijevu Služaku gospodaricu. Zašto sam to zapravo naglasio? Zato jer smo obgrlili taj festival koji je započeo pred 13 godina, 2003. godine, da se je započela ta 13. godina sa tim predivnim koncertom koji po prvi puta se u Hrvatskoj izveo na instrumentima koji su neki autentični, a neki su kopije onih instrumenta na kojima se ta glazba izvodila od 1700. godina pa sve do današnjih dana. I upravo ta scena, ta predivna scena Big Grada je omogućila da to bude još veličanstvenije nego što je zapravo, što si možemo zamisliti. Zahvalan sam da smo to mogli snimati i to je isto nešto što prati ovaj festival od samog početka, od 2003. godine, kada je sa nama bio radio i televizija Zagreb. To je bitno bilo jer zapravo pronijeli su o nekom festivalu glas koji je započeo da mu se vrati život. Eto, to je bio glavni cilj festivala, da na taj način krenemo, da vratimo život i prvi puta smo Big Grad mogli ući jer je bio zapušten. Bilo opasno slučaj, ušli smo 2006. godine i od te godine imamo pokroviteljstvo Papirskog instituta za muzika sacra iz Rima, što je velika čast i zapravo i od nama velika odgovornost jer na taj način shvaćamo da moramo nešto najljepše pružati. Iako moram kazati da ovaj festival nije isključivo sakralne glazbe, nego da kako i svjetovne glazbe, ali to je glazba koju mi ovdje izvodimo, znači do 1640. godine, zapravo to je početak ranog baroka. Doista se događa nešto što je uvijek posvećeno nekom velikom i cilju, a to je obično taj cilj, ako je veliki, on mora biti posvećen je onome koje rano naše staze, zapravo takva glazba mora biti i jest na ovom festivalu. Evo, mislim da i pokroviteljstvo od ove godine imamo i od predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. Na taj način
Evo, sva tri predsjednika do sada su bili pokrovitelji ovog festivala i to je isto jedna velika čast. Mi smo zahvalni za tako visoko pokroviteljstva. I sada da kažem, od samog početka kretali smo sa jedno 8 koncerata. Ti koncerti su bili zapravo vezani prvo za gradove u kojima smo obilazili od Poreča, od Rovinja, od Žminja, od Svetog Petra u Šumi, od Svetlovreća, pa nadalje. A jedno smo išli u Bosnu i Hercegovinu, jedno smo išli i za Zagreb i zapravo tim smo pronosili glas o ovoj našem naporu, o ovoj lijepoj ideji koja je došla da sa takvom glazbom koju smo i drugdje davali, zapravo kažemo da želimo da se tu vrati život, ali one kulture više nikad u Dvigradce se neće vratiti život kao što je nekada bilo u kućicama, jer te kućice se sada obnavljaju. Velika je potpora lokalne zajednice, Ministarstva kulture, pa i arheologa koji zapravo daju i dopuštaju da se obnovi ono što se zna kako se obnavlja i za razliku od 2006. godine svi putovi sada koji vode do Bazilike Svete Sofije su zapravo putevi u kojem sigurno svi prolazimo i zapravo i uživamo u tom čitavom prostoru koji je jedna prekrasna cjelina kojom se može dičiti ova naša država. I na kraju što bih morao kazati, mislim da svi oni ljudi koji su se odazvali na ovaj festival, da odlaze od njega sa prelijepim sjećanjima i uvijek mole da se vrate. Moram kazati da se vrate zato jer ovdje su toliko lijepo prihvaćeni, toliko vide ciljeve, one koje su možda na nekim drugim festivalima malo drugčije i prikazani, iako mi svi koji se želimo time baviti moramo naći načina da zapravo publici damo ono najljepše što imamo i što želimo im predati, a na ovaj način što mi radimo, doista su nas u prvom trenutku pomogli najviše strani ansambli koji su ili solisti, koji su zapravo tu glazbu, na početku je to bilo zapravo do početka baroka. Sad idemo i do tog ranog baroka. Zapravo nismo imali mogućnost uopće naći umjetnike razine koju sam zahtijevao ljudi da se izvodi ta glazba na ovom festivalu. Tako da taj sam početak bio je posvećen stranim ansamblima, onima koje sam izabirao na način da bude siguran da će se nešto dobro i prelijepo događati za ovu publiku koja ne napušta ovaj naš Dvigrad i ovu crkvu Svetog Silvestra, i to sam uspio tom naumu. Nakon toga, kada sam počeo širiti malo i veliku mi pomoć pružio profesor Marin Pezar iz Zagreba, koji je odgajao zapravo ljude za interpretaciju te glazbe, i od prošle godine on je na neki način, profesor Pezar, je taj koji pokušava voditi dio koji je vezan za orgulje i za instrumente sa tipkama. S druge strane, dobio sam veliku potporu od najrenomiranijih svjetskih renomiranog Đorđa Surjana, koji mi je pomogao da tu izvodimo arije ili adaptacije opera kroz ono što je nastajalo od početka te glazbe, i zapravo moram kazati da je sa ljudima koji dolaze kao profesor, da su ti ljudi ovdje stasali, i ono što su sa svojim velikim profesorom radili u Zagrebu, to su počeli sada izvoditi pred 6 godina i u Dvigradu, i to je bila jedna pozornica, jedna prirodna pozornica za ljude da svoje umijeće koje su dobili od svoga profesora prikažu i ovdje, i zato to je jedna grana koja nastaje 6 godina, a ta grana je vezana za arije kroz stoljeća, i tako se zovu Dvigradske večeri opernih arija ili arije kroz stoljeća glazbe. Na kraju zapravo još jedan dio festivala koji je posvećen od prošle godine lutnji, i to isključivo lutnji, imamo zapravo mogućnost da taj instrument dolaze veliki
interpreti svijeta i održavaju masterclass za lutnju, kao što profesor Pezar napravio masterclass prošle godine prvi za instrumente sa tipkama. Znači tu je jedno središte koje je vezano za ravnu glazbu i zapravo time pomažemo i nastanak novih i lutnista i novih orguljaša ili čembalista i to je jedan, evo, čisto edukativan dio ovog festivala. Ja želim da to postane jedno središte, pa i ne samo za Hrvatsku, nego okolnih zemalja, mislim na zapadne zemlje koje su od nas, otkuda su se uvijek sa velikim zadovoljstvom odazivali, zapravo su ovdje radili neke stvari koje mi nismo imali, sa njihovom pomoći to ćemo imati.